Poštovana publiko, dragi gosti, želim da vas pozdravim u ime galerije i da izrazim svoje zaista zadovoljstvo što imamo prilike večeras da ugostimo predstavnike Medija centra odbrane iz Beograda, Doma vojske, sa kojim smo uspostavili jednu divnu saradnju i dobili izložbu Poetika i sudbina 20. veka. Ovo nije jedina izložba u njihovoj kreaciji, ali da kažem, ovo će biti prva u nizu, nadam se, i nadam se da ćemo nastaviti saradnju. Ja želim da predstavim naše goste koji će i otvoriti ovu izložbu. To je koleginica Jelena Knežević, viši kustos i načelnik galerije moderne, i Borko Lepojević, pomoćnik direktora Medija centra moderne, koji će nešto reći o samoj izložbi, o saradnji, a ja zaista mislim da naš grad treba da ceni jednu ovakvu izložbu koja je jedinstvena. Nismo imali prilike skoro da vidimo ovakve imena i ovakva platna u našoj sredini. Bilo je pojedinačnih izložbi, da tako kažem, bio je tu i Sava Šumanović i Petar Lubarda i značajna imena srpske umetnosti, Nadežda Petrović, Ljubica Cuca Sokić, ali jednu ovakvu kolektivnu izložbu iz njihove zbirke, a njihova zbirka je zaista impozantna. Poznato nam je da su domovi vojske imali ranije prilike da vrše otkup, da dobiju poklone, i ovo je jedinstvena prilika da bar jedan mali delić vidimo iz njihovog fonda. U pitanju su 44 slike, 49 autora, i imat ćemo prilike da do 25. jula uživamo u ovoj izložbi. Inače je ovo prvi program u nizu kao deo kulturnog leta Pirota i mi počinjemo sa našim programom.